Uvaženi gledaoci, ovo su vijesti Srpske televizije. Vrhovni sud omogućio je snimanje suđenja optuženima za pokušaj terorizma, a televizije će moći uživo da prenose taj postupak. Ovakvu odluku predsjednica Vrhovnog suda Crne Gore je donijela cijeneći da je neophodno da glavni pretresi u ovom predmetu budu praćeni uz audio-vizualno snimanje tokom cijelog postupka, a imajući u vidu da je krivično-pravni slučaj koji se odnosi na događaj povodom koga se vodi krivični postupak protiv više lica, čiji zaštitni objekat su najvažnije društvene vrijednosti i to ustavno uređenje i bezbjednost Crne Gore i dobra zaštićena međunarodnim pravom, a koji je pokrenuo najviši stepen interesovanja javnosti, te uvažavajući princip prava na pravično suđenje i garanciju javnosti sudskih postupaka, pa s tim u vezi nužnost obaveštavanja javnosti o krivičnim postupcima kao i potrebe medijskog izvještavanja o radu sudova kroz koje se ostvaruje uvid u funkcionisanje krivičnog pravosuđa i doprinosi pravednosti sudskih postupaka, piše u saopštenju. Početak suđenja zakazan je za 19., 20. i 21. jul. Prvi čovjek opštine Budva Dragan Krapović kaže da na ultimatume i trule kompromise neće pristati i da ako je to rješenje i ako nema većinsku podršku, treba ići na izbore. Krapović je kazao da je vlast u Budvi počela da radi i donosi rezultate i da svako ko negira ove činjenice nije dobronamjeran. On dodaje da ne gaji iluzije da se radi o idealnoj vlasti, ali njihov rad smatra donosi značajne pomake Budvi i Crne Gori. 8 članova glavnog odbora Socijalističke narodne partije podnijelo je neopozive ostavke na članstvo u odboru glavnog grada te partije. Ostavke su podnijeli Spasoje Papić, Dejan Mešter, Ana Nikolić, Marica Babović, Danilo Drakić, Milica Radenović, Marija Radinović i Ilija Radović. Demokratska partija socijalista isplatila je više od 22.000 eura predsjednicima opštinskih odbora zbog prošlogodišnje izborne kampanje. To se vidi iz nalaza Državne revizorske institucije o finansijskom izvještaju DPS-a za prošlu godinu, ali nije prijavljeno u imovinskom kartonu tih funkcionera partije DPS-a. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić rekao je da će teme razgovora sa američkim zvaničnicima svakako biti srpsko-ruski odnosi, slučaj braće Bitići, kao i paljenje ambasade SAD-a u Beogradu. U dijelovima Njemačke postoje prepreke kada je riječ o kapacitetima i planovima za trošenje novca, kaže kancelarka Angela Merkel i ističe da trenutno ne mogu da potroše sva sredstva. Njemačka kancelarka Angela Merkel odbacila je kritike lidera Socijaldemokratske partije Njemačke Martina Schulza da zanemaruje infrastrukturu zemlje i istakla da su investicije već povećane, ali da u nekim dijelovima Njemačke postoje prepreke kada je riječ o kapacitetima i planovima za trošenje novca. Više od 330.000 ljudi poginulo je u Siriji od početka sukoba prije 6 godina, od kojih su oko trećina civili. To je saopštila Sirijska observatorija za ljudska prava sa sjedištem u Londonu. Švajcarski teniser Roger Federer rekao je poslije osvajanja Wimbledona 19. Grand Slam trofeja u karijeri da nakon nekoliko godina bez uspjeha na najprestižnijem turniru na svijetu nije izgubio vjeru da može da ponovo postane šampion. Vrijeme u Crnoj Gori u južnim predjelima pretežno sunčano uz povremeno malu do umjerenu oblačnost, a na sjeveru promjenjivo oblačno uz mogućnost ponegdje slabe kratkotrajne kiše. Vjetar umjeren do jak ponegdje na udare i olujne jačine, sjeverni i sjeveroistočni, krajem dana u slabljenju. Najviša dnevna temperatura vazduha do 32 stepena. Uvaženi gledaoci, bile su to vijesti Srpske televizije. Opširnije informacije možete naći na našem portalu srpskenovine.cg.com. Prijetno!